Kupoprodajni ugovor sa ukrajinskom kompanijom Azov Impex, koja je kupila kraljevačku fabriku vagona, raskinut je zato što većinski vlasnik nije poštovao socijalni program, a nije ispunio ni investicione obaveze u iznosu od 2,7 miliona evra. Direktor fabrike vagona, koji je pre dva dana za našu televiziju tvrdio da većinski vlasnik u potpunosti poštuje kupoprodajni ugovor, danas je na isto pitanje odgovorio ovako. Mene pita da li su ispoštovali. Pa ja nisam mjerodavan, zato je mjerodavna ona agencija koja je prodala fabriku da to proveri. Ona je svojim provjeravanjem utvrdila da to nisu ispoštovani i iz tih razloga poništila ugovor. To će vjerovato u nekom budućem periodu se potvrditi da su bili u pravu ili nisu bili u pravu. Raskid kupoprodajnog ugovora, kažu zaposleni, znači da više neće morati da trpe maltretiranja većinskog vlasnika, a nadaju se da će Ministarstvo ekonomije pomoći da se pokrene proizvodnja. Pa ne očekujemo ništa bolje ovako što se tiče zaradi to, ali ipak smo dobili nešto. Dobili smo malo na ponosu, da budemo ljudi kao što smo bili. Ne, bili smo maltretirani, kao životinje su nas smatrali. Nismo imali svoje dostojanstvo. Pa na neki način sam zadovoljan po pitanju daljeg opstanka fabrike vagona i samih tim naših radnika, odnosno kolega koji rade u ovoj fabrici. Očekujem sigurno bolje, a koliko će da bude bolje, to nije nas, pitanje nas radnika, naše da radimo, menadžment od gradske oci da nam izađu susjede, da nam pomognu oko posla. Sindikalni lideri kažu da će u prelaznom periodu voditi računa da sada već bivši vlasnik ne iznese fabričku opremu koja mu ne pripada do imenovanja zastupnika državnog kapitala. Mi očekujemo ovo što je gospodin Ćirić rekao, a to da dobijemo ovih 50 vagona za našu železnicu do kraja mjeseca da počnemo da radimo, da ovo posla što imamo takođe aktiviramo i krenemo da radimo i da se izvrši kompletna reorganizacija fabrike vagona po pitanju organizacije poslovanja, a to znači da se vrate pogoni koji do sad nisu radili, da se aktiviraju, da imaju svoje rukovodstvo, svoje menadžmente i da počnemo da ozbiljno radimo. Kraljevačka fabrika vagona ima oko 880 zaposlenih, od tog broja 350 su proizvodni radnici, dok svi ostali rade u administraciji. Ovakav odnos radne snage teško da će privući novog kupca, pa bi nadležni, osim o reorganizaciji proizvodnje, trebalo da se pozabave i strukturom zaposlenih.